Ambasada Kazahstana u Srbiji organizovala je briefing za predstavnike medija i eksperte za spoljnu politiku na temu parlamentarnih izbora koji će se održati u Kazahstanu 19. marta ove godine. Održavanje vanrednih izbora uslovljeno je logikom ustavne forme koju su podržali građani Kazahstana na nacionalnom referendumu prošlog juna. Na osnovu njegovih rezultata, Kazahstan je prešao na nova, pravednija i konkurentnija pravila za formiranje predstavničke grane vlasti. Mažilis, koji postaje glavno zakonodavno telo u zemlji, umjesto 107 imaće 98 poslanika istovremeno. 70% poslanika biće birano prema straničkim listama, a 30% u 29 jednomandatnih izbornih jedinica. Po mešovitom izbornom sistemu u odnosu 50 prema 50 biće održani izbori za maslihate regiona i gradova od republičkog značaja, a na izborima za maslihate okruga i gradova od regionalnog značaja građani će glasati samo za kandidate u jednomandatnim izbornim jedinicama. Novi model formiranja mažilisa i masirhata omogućit će potpuniju zaštitu interesa birača na nacionalnom i regionalnom nivou. Time će se stvoriti povoljniji uslovi za dalji razvoj civilnog društva. U okviru sprovođena ustavne forme znatno je pojednostavljena procedura registracije političkih partija. Konkretno, prag registracije je smanjen 4 puta sa 20 na 5.000 članova. Minimalni broj regionalnih predstavništava partija smanjen je sa 600 na 200 ljudi. Ozbiljan korak u demokratizaciji zemlje bilo je smanjenje cenzusa za prolazak partija u Mažilis sa 7% na 5%. Druga značajna novina je zakonsko utvrđivanje kvote od 30% za žene, mlade i osobe sa posebnim potrebama u raspodeli poslaničkih mandata. Sve ove promjene će ojačati političku konkurenciju i obezbediti otvorenost političkog sistema. Podržavamo rad Evroazijske unije i drugih regionalnih organizacija kao što je, na primjer, ŠOS. Važno je sačuvati stabilnost na području Centralne Azije i sprečiti podizanje novih gvozdenih zavesa i izvršenje nekih destabilizirajućih scenarija, posebno ako oni dolaze izvan euroazijskog kontinenta. Želimo da vam se zahvalimo što Republika Kazahstan poštuje teritorijalni integritet Srbije i što nije priznala takozvano nezavisno Kosovo. Kazahstan je država koja ima veoma važan geopolitički i strateški položaj u Centralnoj Aziji.